Nacionalni kalendar vakcinacije menjao se tokom poslednjih godina, ali je uvek usklađen sa godišnjim pravilnikom za imunizaciju. Svaka vakcina štiti od neke bolesti. Prva imunizacija u prvim danima po rođenju. Dete se vakciniše protiv B hepatita, ali i BCG vakcinom kojom se sprečava tuberkulozni meningitis u prvoj godini života. U prvim mesecima po rođenju i prva doza pentaksim vakcine. Petovalentna, protiv difterije, tetanusa, velikog kašlja, IPV i HIB, odnosno polio, dečja paraliza i hemofilus influenza tip B. Sadrži protiv pet bolesti i ona se daje sa razmakom od najmanje 4 nedelja u 3 doze u prvoj godini života. Istovremeno sa ovom pentaksim vakcinom deca primaju i pneumokoknu vakcinu. Kalendarom imunizacije predviđena je i MMR vakcina, koja se daje posle navršenih godinu dana života. Pred polazak u školu imunizacija protiv difterije, tetanusa i dečje paralize, a potom i u 14. godini. Protiv tetanusa se neretko po potrebi vakcinišu i odrasli posle neke povrede, i to ako je prošlo 10 godina od poslednje doze ove vakcine. Ipak, punoletni građani u našoj zemlji imunizuju se uglavnom na osnovu kliničkih indikacija. I te kako imamo sada na raspolaganju vakcine koje bi trebalo odrasli da primaju kako bi se zaštitili od mnogih konkretno i najviše davana je protiv B hepatita. To su kategorija zdravstvenih radnika koji su uglavnom svi primili kod nas. I te kako dobar obuhvat imamo na području okruga. Međutim, protiv B hepatita primaju pacijenti na dijalizi, zatim inzulin zavisni dijabetičari, imunodeficijentne, zatim u kolektivu u staračkim domovima. U Srbiji još uvek nije obavezna HPV vakcina, ali je preporučena. Dobro je da se da od 9. godine do 12. pre stupanja u seksualne odnose devojčicama, ali i dečacima. Vakcina je preporučena, znači u konsultaciji sa pedijatrom roditelji mogu da je nabave i da daju svojoj deci. Navodi i vakcinu protiv varičele, koja se daje odraslima koji nisu preležali ovčje boginje, a koji su u kolektivu u kome je registrovana epidemija. Posle ujeda pasa prima se i vakcina protiv besnila, kaže dr. Kazec.